Krajem juna bit će poznato da li će doći do prekategorizacije graničnog prelaza Novi Grad Dvor za teretni saobraćaj. U međuvremenu u Zagrebu će biti održan zajednički sastanak Komisija za granične prelaze BiH i Hrvatske. Za privrednike to bi bilo od velikog značaja. Ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju 2013. godine granični prelaz Novi Grad Dvor izgubio je status prelaza za teretni saobraćaj. Osjetili su to dobro privrednici čija su preduzeća izvozno orijentisana. Moraju koristiti granične prelaze koji su udaljeni i 100 km od Novog Grada. Trebalo bi, naravno, bilo bi potrebno za stanovništvo i za nas privredu. Privreda najviše trpi zbog toga? Jeste, nije trebalo, što se mene tiče, i privrede i mišljenja da se ni zatvara. U nekoliko navrata rukovodstvo opštine Novi Grad zahtijevalo je da se ovom graničnom prelazu vrati raniji status. Ohrabreni su nakon nedavnog sastanka sa predsjedavajućim savjeta ministara Zoranom Tegeltijom i ministrom transporta i komunikacija Vojnom Mitrovićem. Mješovita komisija BiH može ograničiti radno vrijeme i može izvršiti prekategorizaciju, znači na 3 mjeseca do dobijanja, znači graničnog prelaza, znači sa stalnim statusom za ovaj put, odnosno za teretni saobraćaj. Postoji usaglašenost mješovite komisije da most između Novog Grada i Dvora može poslužiti za međunarodni transport tereta od ograničenog karaktera, odnosno da li to jedan ili dva ili tri teretna vozila mogu se naći na samom mostu, ali to su sami detalji koje će mješovita komisija utvrditi. Uglavnom, za samu prekategorizaciju postoje tehničke mogućnosti, postoji volja i s jedne i s druge strane. U pripremi je i novi ugovor o graničnim prelazima između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, koji bi trebalo da bude usaglašen do kraja avgusta. I to je nova šansa ukoliko prije ne dođe do prekategorizacije graničnog prelaza Novi Grad Dvor.